Ovo nije, molim vas da ubacite svi dobrovoljni prilog u kutiju koja se nalazi na ulaznim vratima. Sačekat ćemo malo, a posle toga, nakon što pošaljemo svi SMS, zamolit ću vas ljubazno da svi ugasite vaše mobilne telefone i da, naravno, uživate u konceptu naših najmlađih. Hvala. Prvo ćemo čuti muzičko zabavište Zvončići i izvešće od kolibija Moja mašta koju je pripremila Mirela Stanojević i klavisna saradnja Draga Donić. Zatim, nastupit će dečiji kamerni sastav, izvešće Kad bi svi ljudi na svetu i Podmoskovske večeri koju je pripremila Milena Mitrović. I posle njih nastupit će hor Osnovne muzičke škole Božidar Truljić sa tačkom Mi smo deca neba, diriguje Danijela Radovanović.
put za stvarno. Sada će nam nastupiti Teodora Grašić, prvi razred klavir, izvešće Indijansku ratnu igru od Arona, klasa Petar Živanović. Zatim, Emilija Katić, drugi razred gitara, Merc romanca, klasa Filip Živanović. I Anđela Luković, prvi razred klavir, Ekštajnus Palanka, klasa Ivica Todorović.
Ana Milosavljević, 3. razred saksofon. Sviraće Ples na ledu od Ciklera, klasa Dražen Tikleša, koreotitor Petar Živanović. Zatim Miloš Jelić, 1. razred klavir, Fandango od Palmera, klasa Jelena Blesić. I Stefan Živanović, 3. razred klarinet, Šedevil Menuet, klasa Dražen Tikleša, klavirska saradnja Petar Živanović.
Sada će nastupiti klavirsko duo Svađanica, Jovan i Teodor Stevanović, prvi razred, izvršće holandsku igru, klasa Natalija Ivić. Zatim, nastupit će Vuk Milutinović, treći razred klarinet, Žuber Robinova pesma, klasa Dražen Tikaša, klavirska saradnja Petar Živanović. I nastupit će Miloš Jelić, drugi razred violina, izvešće igru od Baklanove, klasa Ivana Davinić i klavirska saradnja Petar Živanović.
Sledeći nastupaju Jovan Đinović, drugi razred klavir, izvršće Etidu i Gedike od Lemoana, klasa Ivica Todorović, zatim Dušan Novaković, četvrti razred harmonika, Florenski preludijum F-moll, klasa Jasenka Dekić, i Janko Isailović, treći razred, izvršće Flamenko od Džiloka, klasa Natalija Ivić.
Sledeći nam nastupaju Ognjen Vukosavljević, 5. razred flauta, Piazzolla Pikarska milonga, klasa Svetlana Lomović i klavirska saradnja Petar Živanović. Zatim Ana Milojević, 4. razred gitara, izvešće Nokturno od Ferrera, klasa Filip Živanović. I nakon toga će nastupiti Milica Miolski, 6. razred klavir, izvešće Sonatinu od Cimaroze, klasa Ivica Todorović.
Sledeći će nastupiti Teodora Čajirović, 4. razred solo pevanje. Izvešće Ninu od Pergolezija, klasa Jovana Bulotović. Zatim Petar Todorović, 5. razred gitara, Jović Buđenje, klasa Filip Živanović. I Anđela Simunovski, 4. razred flauta, Viner igra lisice, klasa Svetlana Lomović i korepetitor Petar Živanović. Giorni sangue
Za kraj će nastupiti Jovan Dančetović, 3. razred saksofon, i odsvirat će Vikend od Krepina, klasa Draže Titeša, klavirska saradnja Petar Živanović. Nakon njega će nam odsvirati Teodora Radovanović, kako sam već najavio na početku, Stefanova sestra, na klaviru valcer Amelija Pulen.
svima što nas podržavate u našoj borbi za Stijepu. Još jednom zahvaljujem svima cijela porodica Radovanović i hvala svima što su došli večeras. Nadam se da se sviđa koncert. Da, snimaš Miljana Sofija.